Gdje je Viktor? Ajde. Odi zemlji, vikaj. Viktore! Viktore! Ajde. Odi, Viktore! Ajde. Odi, vikaj ga. Odi, vikaj ga, Viktor, ajde. Čeka ga, gledaj. Nema ga pa to Viktor. Sedni, ajde. Sedni. Čekaj ga ti. Tako je. Čekaj ga, kad dojde Viktor сега i kad si igrate. Ajde. Gdje je bato Viktor? Bato Viktor, gdje je? Kad dojde. Vikaj ga. Vikaj ga, ajde. Viktore. Vikaj. Ajde, Viktore. Viktore. Ajde. Nema ga Viktor. Gdje je? Viktore. Ajde. Fališ mu.